Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sada mi smo u Karlsruhe u Njemačkoj gdje se drži 42. Jalsa Salana za njemačkog džemata, a mi smo snimili prije u Engleskoj gdje smo vama rekli šta je Jalsa Salana i rekli smo Jalsa Salana počeo poslije osnivanja džemata u 1891. godine i razlog je bio da naši člani i ostali gosti da poznaju jedno i drugo i da bude razni predavanje i svijet zna stvarnost islama. I pogotovo danas smo čuli neki političari Nemci, oni su rekli ovdje medija puno pokazuje ovo negativna slika islama kada bude negdje teroristički napad i onda puno bude nekoliko dana bude u medija, ali ako se dešava nešto dobro, pozitivno, koja pokazuje mirna slika islama, onda medija ne obrati i taj političar rekao on želi da medija vidi ovo slika kako ovdje muslimani su sastavili, kako muslimani oni širi ovdje mir i propagiraju mir i propagiraju da učenje islama vodi nama da mi treba da volimo svoje država, zato što čuli smo nekoliko puta taj govor i učenje od islama i od časnog poslanika koji je rekao ljubav prema svoj dom je dio za vaše vjerovanje. To pokazuje da jedan čovjek ne može da bude vjernik ako on ne voli svoj dom, ako on ne voli svoje država, ako on prekrši zakon od svoje država, ako on bude uzrok za nemir i smutnija za svoju država, on uopšte nije pravi vjernik, on uopšte nije pravi musliman. Danas malo ćemo pričati vezane običani Mesija al-Islam i kada je počeo njegov misao, kakva bila stanje tada u Indiji. U Indiji muslimani su vladali skoro 7 stoljeća i kasnije Englezi, oni su vladali Indija kao bio jedna doba kada većina zapadne sile, oni su osvojili nekoliko države na raznom mjestu u svijetu i Indija koja se zvala kao subkontinent, kao jedna mala kontinent i tamo muslimani su vladali, ali u 1857. godine bila jedna zbuna i muslimani tada su imali kao jedan kralj koji se zvao Bahadur Shah Zafar. On bio kralj, ali ostao samo po imenu, zato što svugdje Englezi, oni su bili kao u vlasti, ali možda nisu bili nazvanično, ali kralj nije mogao da nešto radi protiv njihove volje. I tada zbuna je počela i neki hindusa i muslimani, tako se istorija pokazuje da više hindusu, oni su bili krivi za taj zbuna protiv Engleza, faktički oni su vladali i onda počeo jedan rat. Oni su pokušali da dobijaju potpuno sloboda od Engleza. Ali Englezi, oni su dobili pobjeda nad svima koji su zbunili protiv vlada i onda na kraju Englezi oni su pobjedili i to znači u 1857. godine oni su vladali potpuno u Indiji. A prije toga oni već su mislili ako bi oni učvrstili svoje vlada, onda treba da širi kršćanstvo. I zato onda su planirali, potrošili su ogromne novaca, štampali su knjige, kršćanske knjige i onda došao do toga, poslije toga muslimani su već oslabili. Hindusi, oni su isto bili protiv muslimana zato što oni su mislili u Indiji mi smo više, muslimani su manja stanovnika
i onda muslimani su vladali nad nama toliko dugo i onda i na druge strane Englezi, oni su bili stranci i oni su isto bili protiv muslimana zato što su mislili da oni su uzeli vlada od muslimana i sada ne daju neka prilika za njih da oni bi opet došli do vlada. I onda muslimani su bili kao na trećem mjestu, a na druge strane hođe isto su bili krivi, oni su tada zabranili da muslimani ne smiju da idu na ovi školama gdje se uči engleski jezik. I tako dosta muslimani su ostali liješeni što se tiče ovih svjetskih obrazovanja. A na druge strane Hindusa, oni su poslali svoje generacije i na kraju je tako se dešavao da na većino mjesto i na visoko mjesto Hindusa oni su bili zaposleni, muslimani nisu. A na isto vrijeme, kao sam rekao, ovi Englezi oni su odlučili da se širi kršćanstvo i čak su rekli ako mi potrudimo za par godine da cijela Indija primi kršćanstvo, onda naša vladina će biti učvrsta i onda će biti uvijek pod naš kontroli. I na ovo doba, na ovo stanje kada su muslimani prolazili, u 1835. godine u Kadijan se rodio Hazrat Mirza Ghulam Ahmad kao jedan dijete i kao njegova porodica bila poštena porodica koji su bili dosta bogati, a prije Engleza oni su držili negdje 200 selo, toliko su bili ogromno, oni su imali svoje zemlje i kao neka mala vlada. I Kadijan se zvao kao Kadi. Kadi to znači isto sudija. I kaže se čak neko vrijeme tamo nekoliko bila tvrđava, bila ograd kao veliki zid okolo i nekoliko stotine ljudi tamo su znali Kuran na pamet i jedan predak od Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, on tako odlučio da se kaže dan i noć u njegov dvorište se uči časni Kuran, zato što bili su skoro 500 ljudi koji su znali Kuran na pamet. I onda dan i noć oni su tako odlučili da uvijek bude Božja riječ učena glasno i da bi dobili Božje blagoslova. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad on dobio obrazovanje kod kuće i tako tada bio bogati ljudi, oni su zaposlili neki učitelji koji dolazi kod kuće, osnovni stvari oni nauči. I poslije kada je on bio mlad i nikad on volio da radi ovo svjetski posao, ali nešto zaradi za pare, njegov otac uvijek brinio za njega i uvijek rekao ja sada dok sam živ i ja brinim za ovog mog sina, ali poslije mene ja ne znam šta će biti, zato što druga braća možda bi oni uzeli svoje manja, kada on nema nikakve interese odakle bi on imao zarada. I zato neko kada pitao za njegov sin, on kaže on uvijek bude u džami. I poslije ovo obrazovanje što on imao kod kuće, on puno vrijeme potrošio da se čita časni Kuran i časni Kuran je jedna riznica. Ne možemo da mi čitamo ovako na brzo i onda mislimo da mi smo shvatili ovo Božje poruka. To treba duboko čovjek razmisli za Božje riječi, zato što to su riječi, krasne riječi, ove će ostati do sudnjih dana. I isto čitao hadis, knjige hadisi i druge stvari i njemu Allah dao toliko mudrost i znanje i prije svoje ovo poslanstvo ili prije svoje misao on počeo da brani islam. I zato tada nekoliko hiljada i stotina hiljada muslimana oni su napustili islam i oni su primili kršćanstvo. I čak neki glavni imami od neke džamije oni su isto napustili islam i primili kršćanstvo. I kršćani su mislili sada ovo je kratko još da bi oni vladali za muslimana.
I tada on počeo da prije on pisao neki članak, neki kratak esej na novinama gdje on branio za islam i počeo da zove druge religije da ako njihova religija je istinita, oni treba da donesi neki dokaz, neki znak, ali rekao taj dokaz i znak ne smije da bude njihove riječi, nego taj znak i dokaz treba da bude od njihove religiozne knjige. I u 1881. druge godine on pisao svoja najpoznata knjiga Brahine Ahmadija. I tada nije bio ime Džemat Ahmadija. I na ovoj knjige on pokazao nekoliko dokaza za istinit islama. I on tražio ako neka druga religija, kršćanstvo, hindusa, Buda, bilo koja religija, ako imaju takva neki dokaz, onda oni treba da pokazuju da se vidi koja religija je istinita i koja religija sada prava, koja religija sada može da ima neki živi znakovi i dokazi za svoje istiniti. I on rekao, taj religija je istinita religija koja ne kaže da u prošlost Bog nama tako pomagao, u prošlost naši poslanici, oni su pokazali neki čudovi i sada mi ne možemo. Nego da on rekao, istinita religija je taj religija koja do dan danas pokazuje ovi svoje vrline, svoje istinski ovi ti stvari. I tako, kada je on izazvao, nije dobio neki odgovor, nije neko pisao, čak tada on rekao, on ima imanije negdje 10.000 rupija, a tada 10.000 rupija su bili puno, možda za današnje 10 miliona ili više. On rekao, ja bi poklonio sve svoje imanije za tom čovjekom koji bi donio takva dokazi. I poslije počeo da vodi debate sa kršćanima, sa hindusima i svaki put on dobio pobjeda. I muslimani, oni i čak olema, učeni ljudi, oni su rekli ovo je jedan šampion za islam. I jedan hođa Muhammad Hussain Batalvi, koji je poslije postao njegov najveći neprijatelj, on napisao na ovo Brahine Ahmadija kao na uvod, napisao da poslije Muhammad do dan danas nema ni jedan branitelj islama kako Mirza Ghulam Ahmad brani islam i za dalje on rekao mi ne znamo. I muslimani su mislili da je sada došao jedan šampion, došao jedan vođa koja ni brani, koja ima takvi visoko znanje i argument da drugi religija oni nemaju. I tako je on počeo svoj misao, pisao 3. dio, 4. dio Brahine Ahmadija, vodio debata sa hindusama i zato što tada u Indiji Englezi su vladali, ali na druge strane engleska vlada bila dobra vlada zato što oni su tamo dali potpuno sloboda. Oni su širili kršćanstvo, ali nisu zabranili muslimana, nisu zabranili islam. A prije u Punjab Sikh oni su imali vlast prije Engleza, ali Sikh oni su zabranili azan i uzeli su džamija, srušili su džamija, nisu dozvolili da muslimani uči azan, poziv za namaz ali da idu u džamija, ali Englezi oni su dali potpuno sloboda. I zato onda on koristi ovo sloboda i napadao njihova religija i onda kada je prošao još ovo vrijeme i onda on već tada primi objava i u časni Kur'an se kaže da vjernici oni mogu da primi objava mimo šerijat, mimo zakon. Neki muslimani sada misli sada ne može da bude objava poslije časni Kur'an. A časni Kur'an je šerijat, časni Kur'an je zakon.
a poslije zakon, ovo šerijat, nema više novi zakon, nema više nova knjiga, ali časni Kur'an govori da Allah pošali objava, Allah pošali Malik prema svoji odabrani ljudima koji daju radosni vijesti. To znači Maliki kada dolazi, onda oni donesi neki poruka. Ovo je neka druga tema, ali usput ja kažem, i Hazrat Mirza Ghulam Ahmad dobio objava, Allah njega kaže da ja sam blagoslovio tebe za dosta, i onda 1888. godine onda on dobio konačna objava da on treba da osnova zajednica, i Allah rekao da napravi lađa kao Hazrat Nuh a.s. napravio, a ovo je isto simbol, lađa je simbol za zajednica, i onda on najavio i 23. mart 1889. godine on osnivao ovo Ahmadija zajednica, i on tvrdio da on je očekivanje Imam Mahdi, i nakon toga isto kada je dobio objava da je on je, Allah rekao Isus, Mesija, on je mrtav, i sada Allah kaže ja sam tebe poslao u njegovo mjesto. I do tada, i čak on prije isto mislio o tome, on mislio da Isa a.s. živi na nebo, zato što on kaže ja nisam pročitao Kur'an kako treba, nego da ja sam imao taj mišljenja od stari neki hođe i mislio sam da Isa će siđe sa nebu, ali on kaže kada sam dobio ovo objava i taj objava bila toliko snažna da ja sam onda uzio časni Kur'an, onda ponovo sam pročitao od početak do kraja i našao 30 ajeta koja glasno, jasno govori za smrt Isa a.s. I onda je kada je on pisao knjiga i najavio da Isa a.s. umro, onda muslimani, ovi hođe, oni su pravili velika glama, oni su rekli ti si lažovac, Isa je živ na nebu, tako dalje, ali on nastavio svoj misao, on služio islam. Časni Kur'an govori, ako hoćemo da saznamo istinit za nekoga ko tvrdi da je došao od Allaha, onda treba da mi vidijete njegov život prije tvrdnije. Taj čovjek koji tvrdi da Allah njega poslao, on živi jedan dio života za svoje sugrađane, a onda oni vidi njegov ponašanje, oni vidi njegov život, oni vidi njegov karakter, oni vidi kako on ponaša prema ljudima, oni vidi kako on ispuni svoje obećanje, oni vidi da li on lažovac ili istinit. I onda svaki poslanik koji dolazi od Boga, Kur'an kaže, on imao potpuno poštovanje na svom društvu. Ljudi su dali njemu potpuno čast. I isto za Hazrat Mirza Ghulam Ahmad neki hođe su pisali da mi ne nađemo ni jedna mana na njegov karakter dok on nije tvrdio, to znači poslije do 40 godina kažu mi nismo našli nešto da mi kažemo da ovo je greška kod tebe ili ovo je greška kod tebe, da nisi bio dobar čovjek. Ali čim on tvrdi, onda on kaže ti si lažovac, ti si ovo praviš biznis, ti praviš samo ovo da imaš bogatstvo, pare, ali vrijeme onda pokazuje da li on bio istinit ili oni koji su bili njegov neprijatelji, oni su bili istinit. Isto je bio sa časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i zato ovo je dokaz, ovo je časni Kur'an je kao sudija Kur'an napravio takav ovo stvar da mi treba da vidimo život za taj čovjek koja prije svoje tvrdnje živio među ljudima, kako je on vodio svoj život i ako je on prije lagao, ako on prije nije ispunio svoje obećanje, prije ako je on varao ljudi, onda vi imate pravo da kažete da on je varao, da on je takav osoba. Ali kada ne nađete prije, onda Kur'an kaže sada mi nećemo prihvatiti vaš optužba poslije tvrdnje
zato što sada vi njega mrzite. Sada vi vidite na drugi oko. I zato mi nećemo prihvatiti taj argument što vi kažete da on laže. I zato čovjek koji dolazi od Boga, on nema potporu od ljudi, on ima potporu od Boga. I to mi vidimo kroz istorija, to mi vidimo kroz života od svaki poslanik. Hazret Mirza Ghulam Ahmad, on kaže, kada je on tvrdio i u jednom knjigi on pisao, kršćani su pisali negdje 60 miliona ili možda više knjige oni su štampali. I većina knjige oni su štampali tada u Indiji protiv islama i protiv poslanika. I kao sam dao primjer da nekoliko stotina hiljada muslimani su napustili islam. I poslije, kada je počeo taj misao od Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. i on dao argument i on pokazao ovo što kršćani tvrdi da Isus je Bog ili Božji je sin i on živi tjelesno na nebu, ovo je laž, ovo nema negdje, nema neki argument i on je mrtav, on bio Božji poslanik, on završio svoj misao, ali on nije više živ. I rekao, ja sam taj koji je došao u mjesto njega. Bog me ne poslao, Allah me ne poslao za njego mjesto. I ovo predskazanje, ovo bio samo metafor. I onda kršćani nisu imali odgovor u tome, zato što on pokazao ovo tvrdnje od Biblija, od Stari Zavjet, od Novi Zavjet. I on pokazao jedna velika istina, a još možda svijet nije priznala, ali inšallah dolazi vrijeme kada svijet priznati, kada je on rekao da Isus on putovao poslije razapeć, on nije umro na razapeć, on bio samo ranjen, ostao živ, bio nesvjesan, ali poslije on otišao da traži izgubljene plemene, izgubljene ovce Izraila, kako Biblija tvrdi da Isus nekoliko puta rekao, ja nisam poslan osim za izgubljene ovce Izraila. I onda otišao prema Tibet, Kašmir, Afganistan i svi jevrijski plemene koji su tamo živjeli do tada, oni su prihvatili njega kao Božji poslanik i njegov grob se nalazi u Srinagar, to je mjesto kao dio Khanjar. Ima sada dosta na internet može da vi nađete na svakom jezik u tome. Dosta je pisano u tome da taj grob je groblje od Isusa. I tako Hazrat Mirza Ghulam Ahmad on borio na sve strane i borio samo za islam. I onda on rekao na ovo doba Allah tako je odlučio, nema više religioznih ratova. Nema sada ratova zato što ovi drugi nacije oni ne padaju na islam, nego zato mi nemamo pravo da mi sada vodimo takvi ratovi, nego on rekao islam će širiti sa ljubav, islam će širiti sa argument i onda on širio taj tokom svoj život i umro u 26. maj 1908. godine u Lahore i njegov grob se nalazi u Kadijanu, Indija. Ali tokom cijeli život, dan i noć, on brinio za svoje zajednice, on brinio da oni postanu istinski muslimani, istinski sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam i on rekao ovo je dokaz istiniti islama da Allah poslao među muslimanima njega, da ovi primjeri što mi imamo za prošlost ne ostane samo za prošlost, nego da mi napravimo novi primjer. Ovi ljudi koji prihvati njega, oni treba da donesu veliki promjena. I ako mi promijenimo sebi, onda Allah pokaže čudo za nas. Što za obični ljudi bude nemoguće, za nas bude moguće. I onda u Indiji, kada je njegov misao, njegov taj plan bio za takav način bio poznato, onda taj napad koji kršćani su imali protiv islama,
sada oni nisu mogli da brani napad od naše strane. Na primjer, jednom on vodio jedna poznata debata sa hrišćanima koja se zove Džange Mukaddas, to znači kao sveti rat, ali to je rat nije bio sa puškama, nego sa argumentima. I hrišćanski neki misionari i on vodio debata, to je bile razni pitanje vezani hrišćanstvo, vezani islam. On pitao od njih, oni su pitali od muslimana i na kraju kada nisu imali odgovor, onda oni su jedan dan, taj debata trajala negdje 17 dana. Jedan dan oni su vodili par ovi invalidi, neko slijep ili nijem ili neki invalidi koji neko ne može da hoda. Onda su rekli, a vi tvrdite da vi ste običani Mesija. Naš Mesija Isus, on liječio ovi invalidi, on ni ozdravio, i ako vi tvrdite da vi ste taj osoba, sada evo vama ovi invalidi, vi treba da ni ozdravite. Ovi naši člani, oni su brinili puno, oni su mislili, ne znam šta će on sada odgovoriti. Onda Hazrat Mirza Ghulam Ahmad rekao, vidite, mi ne vjerujemo za takve stvari, mi kažemo, Isus, vi pričate da Isus dao život mrtvima, ali on zdravio ovi slijepi, ali nijemi invalidi. Mi vjerujemo da Božji poslanik, on dadne život duhovni mrtvi. Oni ozdravi duhovni slijepi, oni ozdravi duhovni invalidi, ne fizički. I mi to ne vjerujemo. Ako vi to vjerujete, onda Isus vama rekao, ako imate jedan trun vjerovanje u meni, ako bi šta sam ja pokazao, vi ćete pokazati ovi čude. To Isus rekao za svoje ovi sledbenike. Vi ćete pokazati ovi čude i čak vi možete da pokažete veći od meni. I čak Isus rekao, ako vi kažete ovo neka brdo ili planina da krene, planina će kreneti, vi možete da radite isto čudo kako sam radio. Onda Hazrat Mirza Ghulam Ahmad rekao, hajde vi ovo uzimate, ozdravite ni, ako bi ozdravili, onda mi bi vjerovali da vi ste vjernici. I ako ne, onda to znači vi nemate trun vjerovanja od Isusa, zato što vi niste pokazali ovo čudo kako vi vjerujete za njega. I tako hrišćani nisu imali odgovor, oni su brzo gurali ni od taj mjesto. To znači Mirza Ghulam Ahmad a.s., Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s., on je reformator za ovo doba, on je običani Mesija, on je Imam Mahdi. Neki ljudi kažu kako može da jedna osoba ima nekoliko imena, nekoliko funkcije. Mi kažemo na ovo doba ima preskazanje, na primjer kod hrišćani ima preskazanje za drugi dolazak Isusa, za Buda isto ima preskazanje za drugi dolazak Buda, kod Hindusa ima preskazanje za drugi dolazak Krišna, a muslimani isto očekuju dolazak Imam Mahdija. To znači svaka religija, glavna religija, oni čekuju da njihova osnivač treba da pojavi ponovo. Ako je ovo stvarnost, ako tako treba da bude, onda hajde da vidite kako će biti slika u svijetu. Onda ako dođe Isus, onda on bi rekao hrišćanstvo je pravo. Ako dođe Buda, on bi rekao Buda, njihova religija, budizam je pravo, ostali ne. Ako je došao Krišna, onda bi rekao Krišna je prava religija, ostali nije. Imam Mahdi bi došao, on bi rekao muslimani su u pravu. Onda šta bi bio? To bi bio haos, to bi bio mržnja, to bi bio ratovi među raznih religija. Ovo nije Božji plan da on podijeli svijet, nego njegov plan je da on ujedini. I zato časni Kur'an kaže, ima jedna ajet, vajzar rusulu uketat, to znači pred sudnjeg dana Allah će sastaviti svi poslanici u zajedno. I Hazrat Mirza Ghulam Ahmad a.s. on kaže, Allah njega obavijestio
ovi svi preskazanje on ispunio za njegov dolazak. Zato što Islam je konačna religija u svijetu. I Islam je zadnja religija u svijetu. I ovo je sada Božji plan da svi pobožni ljudi u svijetu, da Allah skuplja njih zajedno ispod jednog zastava, ispod jednog imama, ispod jednog poslanika, časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi sallam. Ali taj stvar nije da mi ćemo dobiti taj sil kroz mržnja ili kroz ratova, nego kroz ljubav, kroz širenje ovo ljepota Islama. I ovo je Božji plan šta se tiče religija. Časni Kur'an kaže nema prisile u religija, la ikraha fid din, nema prisile u religija. Man ša fal yumin wa man ša fal yakfur. Ko hoće neka veruje, ko hoće neka ne veruje. Ali na druge strane Islam nama nauči da mi treba da se širimo, mi treba da stignemo do ljudi, prenesimo ovo poruka, onda dalje to je njihova stvar, da li oni prihvati ili ne prihvati. I zato ja molim ovi naša braća muslimana da oni shvati ovo poruka, shvati poruka Ahmadija zajednica, da Ahmadija zajednica samo služi Islam, nema neki drugi sil. I to Allah poslao na ovo doba jedan reformator. I taj reformator ne može da nešto radi što je nije radio drugi poslanici. To znači neki ljudi misli da on dođe i preko noć on treba da donesi promjena. Preko noć nikad bio promjena. Ljudi treba da promijeni sebe i to je svaki poslanik prošao kroz ovo teškoće, probleme, njihovi sledbenici isto su prošli kroz teškoće i na kraju oni su dobili pobjeda. I ovo je sada sudbina. Mi ne možemo da promijenimo taj sudbina, ali hvala Bogu, sada naša poruka stigne u širom svijetu, sada zapad sazna ljepota Islama kroz Ahmadija zajednice. Zato što Ahmadija zajednica slijedi časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alaihi sallam. I u zapad opšte ljudi ne znaju stvarnost Islama, ne znaju učenje Islama. Oni misli Islam to znači ovo mržnja prema drugi ljudi, drugi nacija, drugi religija. Islam znači bombe ili Islam znači teroristički napade. Ali ovi stvari radi ti ljudi koji ne slijedi učenje Islama, učenje časnih poslanika. I zato ovo treba da Zapad gleda. Zapad treba da gleda Islam što Ahmadija džemat širi, Islam koja je osnivao časni poslanik Muhammad sallallahu alaihi sallam. I mi hoćemo na ovo doba da stvaramo ista religija, ne neka druga religija, nema nova religija. Islam je konačna religija i samo treba da mi pokazujemo u svijetu učenje Kur'ana. Kur'an ne uči da mi mrzimo, da ubijemo nekoga u ime Boga. Kur'an nama ne uči da mi ubijemo u ime Boga. I ovo je naša poruka. Kur'an nama nauči da mi treba da žrtvovamo radi drugih ljudi. I časni poslanik sallallahu alaihi sallam takva bio. I na ovo doba, inša Allah, Islam će širiti. Sada mi vidimo prije par godina ovdje u Njemačkoj bili su 15.000, 20.000, sada taj broj stigne do 40.000. I tako puno ljudi, puno gosti dolazi da vidi stvarnost. I kao sam u početak rekao, sada političari isto oni želi da medija uzmi korak, da priča, da pokazuje ovi stvari isto. I to je taj problem u Zapad. Oni ne pokazuju nešto pozitivno, a pozitivno mi pokazujemo. I onda samo kada bude neki napad oni smatraju taj učenje Islama. Ovo nije učenje Islama. Hazrat Mirza Ghulam Ahmad, on bio sluga Islam, on bio šampion Islam, on bio sluga za časni poslanik sallallahu alaihi sallam. I za cijeli život on borio i ovo konačni sil za džemat da mi širimo istina, ta istina koju je donio časni poslanik sallallahu alaihi sallam i koju on primio od naš gospodar sallallahu alaihi sallam. Assalamu alaikum.